Đerić, predsjednik Srpske organizacije kompanijskog sporta. Dobro jutro, dobrodošli. Gospodine Đeriću, velika stvar, veliki događaj za našu organizaciju, nacionalnu organizaciju kompanijskog sporta, jeste činjenica da je nedavno na izbornom kongresu Svetske organizacije kompanijskog sporta Srbija primljena u punopravno članstvo. Upravo toga. Pre svega, dobro jutro svim gledalcima studija B, naše omiljene televizije koja nas je pratila u periodu koji je iza nas, a kada je u pitanju kompanijski sport. Srpska federacija kompanijskog sporta je primljena na redovnom kongresu u Atini od 6. do 9. juna, jednoglasno, gde je izabran predsjednik Didier i generalni sekretar Musa Nami, a rame uz rame sa Srbijom je primljena jedna moćna Rusija, Iran, Maroko, Švedska i naravno Srbija. Mi smo imali izlaganje, jednoglasno smo primljeni i to je jedno veliko priznanje za kompanijski sport, to je rekreativni sport, gde će Sportski savez i ostale institucije u državi prepoznati, a samo članstvo obavezuje i u europskim tim institucijama i svetskim da je Srbija primljena i to je još jedno priznanje generalno za državu Srbiju i naš sport, pre svega i za ministarstvo i Sportski savez i sve ovo što mi radimo u Srbiji i promovišemo zdrav život i kompanije. Svetska organizacija kompanijskog sporta, kao što možemo videti, okuplja zaista veliki broj država i veliki broj najjačih svetskih kompanija čiji se zaposleni bave sportom. Upravo tako, to jeste cilj. Mi smo pre 2 godine, upravo kod vas, uvaženi gospodine Simiću, najavili mogućnost formiranja Srpske federacije kompanijskog sporta i to se i obistinilo, to jest realizovalo, a to je sve zahvaljujući jednim marljivim radom i jednom strategijom i zahvaljujući Ministarstvom omladine sporta i Sportskom savezu i svim organizacijama, mi smo uspeli da okupimo određen broj velikih kompanija i velikih sistema koji će nas pratiti u interesu rekreacije, zdravlja, radnika, zaposlenih i njihovih porodica u velikim kompanijama i to jeste cilj da radnici i svi koji su zaposleni upravo budu... Ovo su snimci, ako se ne varam, iz Atine, je li tako? Kada je Srbija primljena? Tako je, to je upravo predstavljene naše zemlje i sa ponosom smo dobili aplauz i to je još jedan pečat i dokaz šta mi to u Srbiji radimo, naravno sve uz podršku države, ministarstva i Sportskog saveza. Sada, prvi rezultati, možemo reći, već su stigli bukvalno juče. U Salzburgu je održana jedan događaj. U Salzburgu je održan kongres, to bile su letnje evropske igre i tu smo potvrđeni kao redovni članovi. Naravno, moja bivša organizacija Asocijacija sporta sve Srbije je sa nama zajedno u toj organizaciji. Imamo zajedno, delimo glasove, koliko sam ja informisan od generalnog sekretara Didiera, a nama je pripala čast ovoj organizaciji, Srpskoj federaciji kompanijskog sporta, 2 komisije, sportska komisija gde sam ja izabran i Žarko Gvero u komisiji za marketing. To je u posljednjih godina nismo imali predstavnika, evo, krenulo je da bude ono pravo u pravom smeru ide čitava priča. Priznanje kompanijskog sporta. Gospodin Đeriću, došli ste sa Kube, zvanična delegacija Srbije i srpskog sporta je boravila na Kubi. Šta se dešavalo i kakvi su rezultati? To je posebno zadovoljstvo kada 2 prijateljske zemlje imaju takve odnose, kada je sport u pitanju, naravno, kada je u pitanju
prijateljstvo na drugim osnovama, to najbolje našu državu predvodi predsjednik i ministar diplomatije. Da o tome ne pričam, ja ću se osvrnuti na našu posjetu Sportskog saveza. Naravno, žao mi je što nije tu jedna sportska legenda i naš olimpijski pobjednik, predsjednik Davor Stefanek, ali dobio sam saglasnost da mogu da kažem samo par reči, a više o tome će verovatno imati na drugom mjestu više prilike i podrobnije da priča oko tih detalja. Ali veliko zadovoljstvo je bilo putovati sa jednim olimpijskim šampionom. Verovali ili ne, da ljudi u Havani ga prepoznaju, dolaze, mole da se slikaju. Imali smo čast da se vidimo sa Lopezom, najboljim rvačem svih vremena, kad je u pitanju Kuba, trostruki olimpijski prvak, 5-6 puta svetski prvak, jednostavno čovjek, majstor na strunjači, a to je naš predsjednik, to je olimpijski pobjednik Stefanek, i dokazao da je i on u tom jatu olimpijskog gnezda, gde se naša zemlja sigurno ponosi sa tim rezultatima. Tu je bio i generalni sekretar Goran Marinković, primio nas je naša ekscelencija ambasador Danilo Pantović, obišli smo te sportske institucije i bila je jedna posjeta koja sigurno će uroditi plodom, u Inderu, jer Ministarstvo omladine i sporta je naša krovna organizacija, jer bez ministarstva nijedan sporazum se ne može potpisati ako su države ozbiljne. U ovom slučaju država Srbija i Kuba su ozbiljne države, prijateljske države, i to će samo biti jedna osnova za bolju saradnju i za saradnju koja je utemeljena još pre par godina, a sada će se realizovati naravno u dogovoru sa predsjednikom Sportskog saveza i ministrom Vanjom Udovičićem i svim institucijama i tim organizacijama koje će biti prisutne. Uspešna je bila saradnja Srbije i Kube u sferi boksa. Znamo da su stručnjaci i treneri sa Kube bili u Srbiji, pomogli razvoju srpskog boksa, dakle planiraju se saradnje i u drugim sportovima. Ja mislim da je predsjednik Stefanek, opet da ne govorim ja o Rvačkom savezu, ali mislim da je on dogovorio saradnju da reprezentacije jedna i druga naizmenično Kubanci dođu u Srbiju, a naša tako, ali to je stvar organizacije Sportskog saveza i Rvačkog saveza Srbije. Ali što je vrlo bitno, kad se pomeni Kubu, Kuba je aplicirala da u Atini 2020. godine na letnjim svetskim igrama bude primljena u svetsku organizaciju. Predstavnik Kube i te organizacije kompanijskog sporta je upravo naš prijatelj Srbije, bivši diplomata, gospodin Milanez, Molina Milanez, suprug od Mercedes. Ambasadorke Kube u Srbiji, je li tako? I mi smo u Inderu dogovorili da Srbija aplicira, te splati za njih prvu kotizaciju, jer vi znate da je Kuba u zadnjih 15-20 dana doživjela strašne ekonomske blokade od komšija, tako da smo se mi dogovorili i mi ćemo izaći u susret, a razmena sportskih stručnjaka je stvar saveza, stvar ministarstva, i to će sigurno uroditi plodom, jer ja vodim kompanijski sport i isključivo sam se bazirao kao bivši ministar sporta da radim na tom planu i programu kad je u pitanju zdravlje, rekreacija, zaposlenik i uopšte građana Srbije. Za kraj, gospodin Đeriću, da li planirate, da li naša nacionalna asocijacija kompanijskog sporta ima u planu možda da aplicira za organizaciju nekih velikih događaja kompanijskog sporta u Srbiji? Evo da vas ispravim, nije to više asocijacija.
ovo je federacija isključivo kompanijskog sporta. Mi smo najavili kandidaturu, to ne ide baš tako lako. U narednih 8 godina ćemo sigurno dobiti šansu da u Srbiji na Adi Ciganliji u Beogradu okupimo jedno par hiljada učesnika rekreativnog sporta, kompanijskog sporta, a u našem sistemu kompanijskog sporta su veliki sistemi kao što su Srbija šume, kao što je Veletržnica, da ih sad ne nabrajam, kao što je Juta, čak i smo dobili podršku od kompanije vaših kolega iz medija, kompanija Večernje novosti i dosta kompanija. Studio B će naravno nastaviti sa podrškom? Naravno, Studio B nije u obavezi, ali mi smo zajedno krenuli u ove projekte i zahvaljujući Studiju B i svim medijima koji su nas pratili, generalno ne samo kompanijski sport, ne samo asocijaciju, nego sport uopšte, mi smo tu gde jesmo, a i uvek kažem, Beograd je grad otvornog srca, grad koji sada ima najbolje uslove za rekreaciju. Pa pogledajte samo Beograd na vodi, pogledajte te staze pored reke, biciklističke staze, ti sportski centri, Ada Ciganlija, Tašmajdan i svi ostali centri koji su u sistemu grada Beograda su jednostavno dati narodu na korišćenje, a naši građani to znaju da cene, naši sportisti, naši rekreativci i svi koji se bave zdravim životom, je to upravo i priznanje za ljude koji vode ovaj grad i ono što rade za dobrobit građana i Beograda i Srbije. Hvala vam puno, gospodin Đeriću, puno sreće i uspeha u narednom periodu. A sada ćemo se uključiti još jednom Ada Ciganlija, kolega Aleksandar Jovanović, kako teku pripreme za drugi